الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Cijenjena i uvažena braćo, danas ćemo, ako Bog da, prvi čas nastaviti sa usuli fikom, a drugi čas koji dolazi odmah poslije ovoga bit će prvi čas iz fikha. Rekli smo da ćemo, što se tiče usuli fikha, govor o njemu podijeliti u tri cjeline. To su šerijatski dokazi, zatim okorištavanje tim šerijatskim dokazima i svojstva onoga koji se tim dokazima okorištava, to je muštehida. Prva oblast koju ćemo obrađivati jesu šerijatski dokazi, a uz njih ćemo vezati i šerijatske propise, kao što su vađib, haram i tako dalje. Trebamo da znamo, braćo, da su islamski učenjaci, odnosno učenjaci usuli fikha, dokaze, šerijatske dokaze na kojim se pozivaju učenjaci u svojim fetvama, podijelili u dvije skupine. Prva skupina, to su dokazi oko koji se složili svi islamski učenjaci da su dokazi i da se iz njih uzima dokaz za određeni propis. A to su četiri šerijatska dokaza. Kur'an, sunnet, ižma, odnosno konsenzus, slaganje svih islamskih učenjaka po određenom pitanju i kijas, odnosno analogija. O svakom od njih ćemo mi govoriti ono što nas najviše interesuje. Nećemo se sad zabavljati nekim detaljima koji su nam poznati iz ovih oblasti, nego ćemo baš uzimati ona pitanja koja nas interesuju u usuli fiku, a vezana su za ove četiri stvari. Što se tiče Kur'ana, znači to su četiri temelja, odnosno izvora ili dokaza oko kojih se slažu svi islamski učenjaci da su dokazi. Svi se slažu da je Kur'an prvi dokaz i da se prvo dokaz za određeno pitanje traži u Kur'anu. Zatim u sunnetu Allahovog poslanika s.a.v. Zatim u konsenzusu slaganju svih islamskih učenjaka u određenom dobu, po određenom pitanju. I analogija, vidjet ćemo šta je analogija i govorit ćemo o njoj. To je poređenje. Da poredimo određenu stvar i da nađemo u njoj uzrok i da na osnovu tog uzroka donesemo propis za neku drugu stvar koja je slična. Prvo Kur'an. Definicija Kur'ana jeste da je to Allahov govor koji je objavljen od Allaha dželešanuhu, nadnaravan je i čini se ibadet njegovim učenjem. To je kratka definicija Kur'ana. Allahov govor koji je objavljen od njega, nadnaravan je sam po sebi i čini se ibadet njegovim učenjem. Druga stvar, da li u Kur'anu ima na arapskih riječi?
koja nas ovdje interesuje i vezana je za usuli fik. Ispravnije mišljenje da u Kur'anu nema na arapskih riječi. Iako znači postoji podjela među, a većina islamskih učenjaka kaže da u Kur'anu nema na arapskih riječi. Međutim, postavlja se pitanje šta sa riječima koje su stranog porijekla nalaze se u Kur'anu. Kako sad spojiti ovo mišljenje da u Kur'anu nema na arapskih riječi, a ipak se prenose i nalaze neke riječi koje nisu arapskog porijekla, kao što je istebrak, kao što je miškat i tako dalje. Imam Šafija, zatim imam Taberi i imam Ibn Kudame, odgovorili su na ovo u svojim knjigama i kažu su te riječi arapskog porijekla, ali da nisu ljudima poznato, da ljudima nije poznato da su arapskog porijekla, jer je arapski jezik najširi i najobuhvatniji, ima najviše izraza. Tako da se može dogoditi da učenjak misli da ona nije od arapskog, a ona iz arapskog jezika. Može se da određena grupa učenjaka ne poznaje tu riječ da se nalazi u arapskom jeziku i ne zna da se ona nalazi u arapskom jeziku. To je prvi odgovor. Drugi odgovor jeste da postoji mogućnost da u arapskom i u drugom jeziku postoji iste riječi, isto napisane, ali da u arapskom jeziku ima jedno značenje, a u drugom jeziku ima drugo značenje. Ko što ćete naći između dva strana jezika? Da se riječi poklapaju, čak isto se pišu, ali imaju različito značenje. Što znači nije daleko i nije nemoguće. I treći odgovor i treći dokaz da spajanje između ovoga što se u Kur'anu nalaze neke arapske riječi, a ipak stav je da nema arapske riječi, jeste da su te riječi postale vremenom arabizirane, tako da ih Kur'an tretira kao arapske. Sljedeće pitanje koje nas interesuje iz oblasti usuli fikha jeste da li u Kur'anu ima riječi koje nemaju značenja. Jer zabludile sekte su prišle sa tog aspekta. Pa su rekle da, na primjer, ajeti koji govore o Allahovim atributima su nejasni. Spadaju mu tešabih, nejasne ajete. Tako da mi o njima nećemo ni govoriti. A kad Allah kaže ruka, mi ne znamo šta to znači. Ne znamo šta Allah misli o time. I time odbacuju, znači, Allahovo svojstvo s kojim sebe opisao. I to mi je bio najlakši put da negiraju Allahovo svojstva. E sada, postavlja se pitanje, da li u Kur'anu ima riječi koje nemaju značenja? Šehul Islam ibn Tejmije navodi tri konsenzusa islamskih učenjaka kada je u pitanju riječi u Kur'anu koje nemaju, znači, nemaju značenje. Prvi konsenzus jeste da u Kur'anu, kaže Šehul Islam, složili su se islamski učenjaci da u Kur'anu nema ni jedne riječi koja nema značenje. Svaka riječ koja je došla u Kur'anu ima svoje značenje. To je prvi konsenzus ili prvo slaganje oko čega su složili islamski učenjaci. Drugi konsenzus, kaže Šejhul Islam, složili su se islamski učenjaci da nema u Kur'anu ni jedne riječi čije značenje bar neko nije razumio od ovoga ummeta. Kaže, nije dozvoljeno da vjerujemo da u Kur'anu ima i jedna riječ čije značenje nije razumio poslanik ili njegov ummet. U najmanju ruku razumio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ako nije razumio neko od ummeta, onda je razumio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to je najmanje što možemo prihvatiti, da je razumio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A kao dokaze Šejhul Islam Ibn Tejmije navodi, znači da nema u Kur'anu ni jedne riječi čije značenje neko od islamskih učenjaka ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije shvatio, navodi sljedeće dokaze. Kaže, mufesiri, učenjaci tefsira su se složili, odnosno protumačili su sav Kur'an. Nema ni jedne riječi u Kur'anu koja nije protumačena. Samo što neki od mufesira nisu znali određene riječi, rekli su, teže mi je da mi natovariš brdo Uhud, nego da ja protumačim. Ali to ne znači da ta riječ nije imala tefsira. Znači, sav Kur'an je protumačen od strane ili poslanika, ili njegovih ashaba, ili generacija koje su učile pred ashabima. To je jedan od dokaza da u Kur'anu nema riječi čije se značenje ne može razumjeti. Drugi dokaz Šejhul Islam navodi da je nepojmljivo da Allah Dželešanu objavi svome poslaniku i ummetu, objavi govor kojeg bar on nije razumio. Nemoguće, nepojmljivo, razum ne prihvata, logički se ne može prihvatiti. I treći konsenzus kojeg navodi Šejhul Islam ibn Tejmije, kaže, složili su se islamski učenjaci da imaju pojedine riječi u Kur'anu čije suštinsko, istinsko značenje zna samo Allah Dželešanu. Na primjer, riječ ruh, duša. U arapskom jeziku je poznata i učenjaci razumiju njezino značenje u arapskom jeziku. Šta znači riječ ruh? Ali njezinu suštinu, ko zna samo? Allah, jer Allah kaže da samo on zna šta je duša.
i njenu suštinu i kako izgleda i tako dalje. Zatim Allahova svojstva. Islamski učenjaci znaju njihovo vanjsko značenje. Kada Allah kaže za sebe da ima ruku, islamski učenjaci znaju šta se u arapskom jeziku podrazumijeva pod rukom, ali ne znaju njezinu suštinu. Zato kaže ima malih pitanja o suštini Allahovih svojstava je šta? Odnosno o Allahovu uzdignuća je novotarija. Jer da bi nešto opisao, da bi nešto o nečemu rekao, moraš ili ga vidjeti, ili vidjeti nešto slično, ili ti nekog, da ti ga neko opiše. Ako nemaš ove tri stvari, ne možeš govoriti o nečemu. Ili da ti lično vidiš, ili da ti ga neko opiše, ili da vidiš nešto slično tome. A Allaha nije vidio niko, niti mu ima šta slično, niti nam ga je opisao neko, niti ga nam je neko opisao nečim što je slično njemu. Zato, znači, o Allahu se može govoriti samo ono što je on objavio u Kur'anu i sunnetu. Zato kaže Imam Ahmed, La yusafu Allahu illa bima wasafa bihi nafsahu wasafahu bihi rasulu. Allah se ne opisuje osim onako kako je sam sebe opisao i kako ga je opisao njegov poslanik. To je znači treći konsenzus kojeg navodi Šejhul Islam Ibn Tejmije kada je u pitanju riječi u Kur'anu, odnosno da li je moguće da se u Kur'anu prenose neke riječi koje nemaju značenja. Sljedeća tačka kada je u pitanju Kur'an jeste da li je obavezno raditi po iznimnom kirajetu. Iznimni kirajet je onaj kirajet koji nije došao mutevatir predajom. A govor to ćete učiti i kod brata Abdulvarca, šta je mutavatir, to je da u svakoj generaciji ga prenese veliki broj prenosioca. A šaz jeste da ga prenese jedna osoba. Naprimjer, imamo kirajet Abdullaha ibn Mas'uda. Imamo mushaf Abdullaha ibn Mas'uda, u kojem on u nekim stvarima se razilazi sa kirajetom ostalih ashaba. Gdje se samo kod njega prenosi određene riječi koje nema kod ostalih ashaba. Takav kirajet se smatra kirajet iznimnim kirajetom. Ima znači 10 mutavatir kirajete, to ću vam bolje pojasniti Hafiz. Ima 10 kirajeta koji su mutavatir, koji su došli preko velikog broja prenosioca. I ima negdje oko 3 ili 4 kirajeta koja su iznimna. Kada budemo navodili primjer, puno će vam biti jasnije. I koliko to utiče na razilaženje islamskih učenjaka određenim pitanjima. Iznimni kiraet, svi su se složili islamski učenjaci da nije Kur'an. Jer da bi nešto bilo Kur'an, mora biti mutavatir. Da bi određeni ajet mi prihvatili kao da je od Kur'ana, mora se prenijeti mutavatir predaju. Mora ga prenijeti u svakog generaciju, mora doći znači preko velikog broja prenosioca. A Kur'an je takav sav, od početka do kraja, mutavatir. Svaki ajet je prenio veliki broj ashaba. Kažu znači da kirajet, iznimni kirajet nije od Kur'ana. Međutim, da li se radi po njemu? Da li se radi po njemu? Ispravnije je mišljenje da se po tom kirajetu radi. Zbog toga što je on u najmanju ruku riječ ashaba radijallahu anhu. A on to nije mogao reći, a da nije čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Praktičan primjer. Islamski učenjaci su se razišli kod posta, kod kefareta, kod iskupa, da li smo obavezni postiti ona tri dana kad ne možemo, na primjer, ni osloboditi roba, a prije toga ne možemo nahraniti siromaha, niti ga odjenuti, niti osloboditi roba, onda nam Allah ostavlja mogućnost da tri dana postimo kad se zakletamo pa prekršimo zakletvu. Kakav je iskup? Iskup je da se ili nahrani siroma, ili da se obuče, ili da se oslobodi rob. Poslije toga se prelazi na post, tri dana. Allah Želešanu kaže Fasijamu salaseti ajam. Postite tri dana. Nije rekao uzastopno, neuzastopno, tri različita dana, nego je ostavio. Islamski učenjaci se razišli da li je obavezno postiti ta tri dana uzastopno. Pa tako ima Ahmed i ima Ebu Hanifa smatra da je obavezno ta tri dana da budu spojena. Dok imam Šafija, imam Malik smatra da može u bilo koja, znači danas, pa za 10 dana i tako, uglavnom da budu tri dana. A šta je povod? Ovo me razilaži upravo što su se razišli oko kiraje, šaza, oko iznimnog kirajeta. Jer se prenosi od Abdullaha ibn Mas'uda da je ovaj ajet pročitao fesalasetu ejamin mutetabiatin. Tri uzastopna dana. A nema u ovome našem Kur'anu u kirajetima ostali ashaba ne prenosi se ovaj dodatak uzastopno. Dok kod Abdullaha ibn Mas'uda i Ubeja ibn Kaba se prenosi ovo mutetabiatin. E sad, oni koji uzimaju kao dokaz iznimni kirajet, kažu,
Abdullah ibn Mesud to nije mogao reći, a da nije čuo Allahog poslanika za tako Ubej ibn Ka'b. I na osnovu toga jače je mišljenje da se ta tri dana moraju biti uzastopna. E zato govorimo i spominjemo kiraje šaze i vezan je, kada je u pitanju Kur'an, vezan je za usuli fik. Jer se na njemu, na osnovu ovoga, temelje mnoga razilaženja koja se dogodila i u nasljednom pravu. Jer imate kur'anski ajet gdje Allah govori o nasljednom pravu i kaže: "O in kana rajulu yurasu kalalatan wa lahu akhun aw ukhtun." Znači, ako čovjek bude nasljeđivan kelalom, a kelala je onaj koji nema ni asla ni fera, nema ni oca ni sina. To je kelala. Ako čovjek bude tako nasljeđivan, kaže, a ima brata ili sestru. Abdullah ibn Mesud je ovaj ajet pročitao: "Walahu akhun aw ukhtun li um." A ima brata i oca, ima brata i sestru po majci. Tako da ovaj ajet se odnosi na braću i sestru po majci. Kakav je propis ako ostane za čovjeka brat i sestra po majci? A upravo vidimo kirajetom koji se prenosi kod Abdullah ibn Mesuda, jer je to on sigurno slušao od Allahovog poslanika i ispravnije da se po tom kirajetu radi. Neki su rekli, neuzubillah, da je to shvatanje samog ashaba. Kaže, to je njegov vlastiti ištihad i mogo je potrefiti, u tome mogo je pogriješiti. Nemoguće je da ashab kaže takvu stvar bez toga da nije čuo Allahovog poslanika. Jer jedan ashab, znači učenjaci ne govore o Allahu jer bez znanja. Zar je moguće da najbolja generacija govori bez znanja? A o Kur'anu, a poslanik sa sredem kaže: "Men kale fil Kur'ani ma lejse bi gajre ilmin fel jatebeuo makadehu minen nar." Tirmizi kaže za ovaj hadis da je hasen. Kaže, ko kaže o Kur'anu bez znanja, neka sebi pripremi mjesto u vatri. Zar je moguće da sahabi koji su prenijeli ovaj hadis govore o Kur'anu bez znanja? Nije moguće. Sigurno su čuli Allahovog poslanika sa sredem gdje je određeni ajet protumačio. Međutim, to nije bio od Kur'ana. Ali ashab je mislio da je to od Kur'ana i stavio je to u svoj mushaf, Abdullah ibn Mesud, u ovom slučaju. To je što se tiče Kur'ana, prvog izvora. Nećemo, znači, zadržavati stvarima koje ćete slušati od brata Hafiza, Muhammeda, nego ćemo se, nas interesuje ovdje detalji koji su vezani za usuli fiqh. Prelazimo na drugi izvor, sunnet. Isto ovdje se nećemo baviti pitanjima koja ćete učiti kod brata Abdulvarisa, nego ćemo mi pristupiti ovom problemu sa usulske strane. Mi ćemo, kad je u pitanju sunnet, uzeti tri stvari. Prije svega, jučer ste učili da je sunnet izvor u vjeri, naveli ste dokaze, nema potrebe da sada ponovo navodimo dokaze da je sunnet izvor. Ali mi ćemo se baviti drugim stvarima. Prva stvar jeste, šta znači slijediti poslanika, sallallahu alaihi wasallam? Kaže, slijedjenje poslanika, šta znači to? Kažu islamski učenjaci, odnosno učenjaci usuli fikha, da slijedjenje poslanika sa oselem znači slijedjenje u njegovom postupku i u namjeri. Znači, ako se ove dvije stvari spoje u određenom postupku, za njega se kaže da je sunnet. I ako čovjek, znači, spoji vanjsko djelo i unutrinu, znači nijet, u tom slučaju se za to djelo kaže da on slijedi poslanika sa oselem. Kao što je poslanik sa selem činio 7 krugova oko Kabe, zatim je klanjao 2 rekata kod makamu Ibrahima. Znači, to je vanjsko djelo. To što je radio, ti pokreti, to je vanjsko djelo. A zbog čega je to poslanik sa selem radio? Zbog toga što mu je Allah naredio, ibadet je činio. Poslanik sa selem je radio te postupke, a radio je sa nijetom ibadeta. Ako je poslanik sa selem uradio određene postupke, ali nije uradio s nijetom ibadeta, slijedjenje poslanika sa selem u tim stvarima nije ibadet. Na primjer, poslanik sa selem nekad klanjao na određenom mjestu, pod određenim drvetom. Sami vanjski postupci namaz, znači slijedjenje poslanika sa selem. Ali da li je poslanik sa selem pod tim drvetom klanjao zbog toga što je to ibadet? Nije. Prema tome, onaj koji bi klanjao pod tim drvetom ne čini ibadet. Čini, znači, izvršava naredbu, Allahu dželešanu namaz. Ali nije taj njegov postupak pod drvetom, ne smatra se sunnetom, niti ima nagradu za njega. Znači, da bi se za određeni postupak reklo da je slijedjenje poslanika sa selem, moramo gledati zbog čega je poslanik sa selem to uradio i za sam njegov izgled tog vanjskog djela. Zato su se islamski učenjaci razišli po mnogim pitanjima, kao što je, na primjer, dželsetul istiraha. To je ona dželsa koja pravi, ima onaj razmak kada se dižemo sa sežde, dižemo se na treći rekat, kada klanjamo 4 rekata. Neki sjedaju i odmaraju pa se dižu, a neki se odmah dižu. Zbog čega? Zbog toga što se razišli. Da li je to sunnet ili nije sunnet?
Jer neki kažu da je to poslanik sa selem radio, ali radio zbog toga što je bio bolestan. Pa je se morao odmoriti i onda nastaviti namaz. Sjedni bi, odmori bi i nastavi bi namaz. Kažu, znači, slijeđenje poslanika ovome nije sunnet, nego je to, jer je to poslanik radio iz bolesti. Dok drugi kažu, to je poslanik sa selem radio zato što je to ibadet. I slijeđenje poslanika sa selem u tome je ibadet. I mnoge druge stvari oko koje su se islamski učenjaci razišli, upravo zbog ovoga, su se razišli da li je to poslanik nijetio time ibadet ili nije. Ako je nijetio ibadet, znači to je slijeđenje poslanika sa selem, u tome je sunnet. Ako nije nijetio i nije namjeravao ibadet, onda nije sunnet. To znači slijeđenje poslanika i da bi se za određeni postupak reklo da je slijeđenje poslanika mora ispuniti ove dvije stvari. Tako da ovdje, znači bitno je napomenuti, braćo, da ovdje nije dozvoljen inkar. Kako se desi da jedni kažu dželset ili istiraha je sunnet, a drugi kažu nije, ne smije jedan drugom prigovoriti. Zato što je tu se u osnovi dogodio ištihad, je li to ibadet ili nije ibadet? A ovdje su sami ashabi činili ištihad, pa Ibn Omer smatra da je to sunnet. Dok su drugi ashabi smatrali da to nije sunnet, nego da je to poslanik radio iz bolesti. Tako da ovdje ne smije jedan drugog ukoriti. I zabranjen je inkar u ovom slučaju da jedan drugom kaže ti radiš novotariju, to poslanik sa selem radio zbog bolesti. A šta ćeš reći onda za Ibn Omera koji je to radio i rekao je da je to ibadet. Druga stvar vezana za sunnet jeste sami postupci Allahovog poslanika sa selem. Nama je naređeno da slijedimo poslanika sa selem, ali u čemu? Postavlja se pitanje u čemu nam je naređeno da ga slijedimo. Zato su učenjaci usuli fikha napravili podjelu postupaka Allahovog poslanika na tri kategorije, kako bi mi znali šta smo obavezni od toga slijediti, a šta nismo. Tako prva vrsta postupaka jesu prirodni postupci, kao što je pijenje, jedenje, stojanje, čučanje, spavanje. To su prirodni postupci koje je poslanik sa selem činio kao čovjek. Da li smo mi njega obavezni u tim stvarima slijediti? Nismo. Jer su to prirodni postupci koje je poslanik sa selem radio. Međutim, ako bi čovjek radio te postupke s nijetom da slijedi poslanika sa selem, da na mjestu gdje je on izuo obuću da i mi izvijemo, na mjestu gdje je on popio vodu da i mi pijemo, na način kako je on sjedio da i mi sjedimo, u tom slučaju ako čovjek zanijeti, imat će nagradu ne za postupak, nego za svoj nijet slijedjenja Allahovog poslanika sa selem. Jer se prenosi od Ibn Omera, neki je sahabi rekao da je poludio zbog toga što je slijedio svaku stopu Allahovog poslanika. Čak gdje je nužda obavljao, Ibn Omer je to radio. I rekao je da to radi zbog toga što slijedi poslanika. Ove predaje bilježi Imam Buhari, islamski učenjaci iz ovoga izvlače da čovjek ako nije ti u tom slučaju da oponaša poslanika sa selem, da imaće za oponašanje, za taj nije to ponašanje, imaće nagradu. A sam postupak nećeš jer to nije sunnet. To je prirodni postupak. Postupci koje je činio poslanik. Zato kaže Imam Ahmed, jedan od muhaddisa, od onih koji su striktno slijedili Allahovog poslanika sa selem, kaže nisam nikad čuo hadis od Allahovog poslanika sa selem, a da ga nisam sproveo u praksu. Čak kaže kad je jednoj prilike uzeo, kad je činio hijjamu, znači vadio štetnu krv, dao je hadžamu ovome koji mu to čini, dao mu je dinar. Ali to nije uopšte vrijedilo dinar, to je ispod, njegova vrijednost je bila ispod dinara. Pa su upitali ga zbog čega si dao toliko vrijednost, kaže poslanik i prenio je hadis, poslanik sa selem je činio hijjamu i dao je hadžamu dinar. Znači u ovakvim stvarima nismo obavezni slijediti poslanika sa selem, ali ako nam je iskren nijet imat ćemo nagrad. Druga vrsta postupaka Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jesu posebni ili specifični postupci koji su bili svojstveni samo njemu, kao Allahovom poslaniku. A na to nas upućuju posebni dokazi koji kažu ovo se odnosi samo na tebe. Kao što, na primjer, poslanik sa selem bilo dozvoljeno da mu dođe žena i kaže poklanjam ti se o Allahov poslaniće, bez staratelje, bez mehra, bez ičega. Poklanjam ti se Allahov poslaniće. A kaže Allah dželešanu i samo tebi. Jel nama dozvoljeno da nam dođe žena i da kaže ja se tebi poklanjam, nije nego imaju propisi i tako dalje. Poslanik sa selem je bilo to dozvoljeno. Zatim poslanik sa selem je jedino bilo dozvoljeno da oženi 9 žena ili više od 4 žene. Zato što se prenosi za vjernike, ostale se prenosi ajet da se ženimo sa toliko, sa toliko i sa toliko. A isto tako došao je čovjek koji ima u džahilijetu 9 žena, 8 žena, a u nekim predama se prenosi i 10, pa mu je poslanik sa selem rekao ostavi 4, a ostale razvedi. Što je dokaz da ummetu nije dozvoljeno da ima više od 4 žene. I ako bi čovjek slijedio poslanika sa selem u tome, bio bi grešan, a ne
ne nagrađen. Znači postupci koji su specifični i posebni i odnose se samo na poslanika. I treća vrsta postupaka su postupci pojašnjenja ili propisivanja, u kojima poslanik sa selem pojašnjava ili propisuje ummetu određeni propis svojim postupkom. Kad kažemo pojašnjava, vi znate da je u Kur'anu naređen namaz, ali je li pojašnjen? Nije. Zato se prenose postupci poslanika kojima on pojašnjava način obavljanja namaza. Pa kaže sallu kama ra'aytumuni usalli, u hadisu koji bilježi Buharija od Malika ibn Huwairisa. Klanjajte kako ste mene vidjeli da klanjam. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je praktično pokazao kako se klanja, a njemu je došao Džibril i praktično mu pokazao kako će klanjati. E takva vrsta sunneta gleda se. Ako je ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava vađib, znači ako se ovdje radi o namazu, i samo sve ono što pojasni i pojašnjeno postaje vađibom. Ako je ono što pojašnjava vađib i pojašnjeno postaje, samo pojašnjavanje postaje vađibom. Ako, na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava namaz, sve ono što ulazi u pojam namaza, ono što je poslanik praktično pokazao, biva šta? Vađibo. Ako je ono što poslanik sa selem pojašnjava dobrovoljno, normalno, ako je to samo dobrovoljno, onda je i sve te stvari koje usto dolaze su dobrovoljne. I preče je da budu dobrovoljne. To su tri vrste postupaka Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim prelazimo na sljedeću tačku. I ovo je jako bitno da znamo u kojim stvarima smo obavezni slijediti poslanika sa selem, kada bivamo nagrađeni, kada bivamo kažnjeni, a kada nam je ostavljeno. Znači, ako za nijet imamo lijep nijet, imat ćemo za taj nijet nagradu, a kada uopšte nećemo biti nagrađeni, a to je kad ne budemo činili te postupke koje je poslanik sa selem činio kao prirodne postupke, kao što su sjedenje, jedenje, pijenje itd. Među tim stvarima je, na primjer, nošenje duge kose. Nošenje duge kose spada u prirodne postupke koji su bili poznati kod Arapa. Nešto što uopšte se ne kosi sa šerijatom. I šerijat nije došao sa posticanjem. Nema nijednog hadisa gdje poslanik sa selem kaže puštajte dugu kosu. Ili gdje on pohvali one koji nose dugu kosu. Nego je to bila stvar koja je bila poznata kod Arapa. I poslanik sa vjera, odnosno Allah Đelešanu je samo ostavio. I onaj koji bude nosio dugu kosu sa nijetom da oponaša Allahog poslanika, znači onoliko koliko je on nosio, za taj svoj nijet će imati nagradu. Ali ne može se reći da je to sunnet s kojim je došla ova vjera. Ne može se tako reći. Jer poslanik sa sedem nije došao sa tim sunnetom, nego on bio poznat kod Arapa prije. Ne prenosi se ni jedna predaja gdje on postiče je na. A da bi nešto bilo sunnet, mora ili doći ashab pa upitat, pa poslanik prešutit, ili poslanik sa sedem savjetovat i reći, ne znam, rate to i to. Da bi bilo sunnet ili pohvalno ili mustahab ili lijepo da se radi. I to je jako bitno kod čovjeka da sam zna razlikovati. Kaže, ovaj ostavlja sunnet, ili ovaj radi sunnet, ili na primjer nošenje štapa Allahovog poslanika sa selem kojeg je nosio radi potrebe. Da li je sada onaj koji nosi štap bez potrebe, da li on slijedi poslanika sa selem? Pogotovo u situaciji kad ljudi to ne shvataju. I čovjek dođe i nosi štap i kaže, ovo je sunnet Allahovog poslanika sa selem. Da li prenosi se jedna predaja gdje poslanik sa selem postiče na nošenje štapa? Ne prenosi ni jedna predaja. Da je poslanik sa selem rekao da je to lijepo, da ga je neko upitao da sahaba. Jer, kao što ste malo čuli, lijepo je ono što je došlo ovom vjerom. Jer je nemoguće da stvar bude lijepa da na nju šerijat ne uputi. Nemoguće. Logički je nemoguće da stvar bude lijepa da poslanik sa selem nije na nju uputio. Jer su ashabi rekli, ar rasulu sa selem ma terake še'an munkeran illa wa hazara minhu. Poslanik sa selem nije primijetio ni jednu ružnu stvar, a da nije na nju upozorio. I neko je od ashaba prenio. Ne mora to biti velika grupa, samo možda jedan od ashaba je prenio. وَمَا تَرَكَ خَيْرًا إِلَّا دَعَ إِلَيْهِ وَحَسَّ عَلَيْهِ. A nije vidio ni jednu dobru stvar, ni jednu lijepu stvar, a da na nju nije postakao i da nije naredio da se radi. I zadnja stvar koja je vezana za sunnet, i mi ćemo danas, znači, stati kod sunneta, u sljedećim predavanju ćemo nastaviti sa drugim izvorima šerijata, a to su, rekli smo, konsenzus i kijas, pa ćemo govoriti o njima. Zadnja stvar na koju bi se zaustavio danas, jeste poslanikovo ostavljanje, suprotno ovome sada što smo govorili. Ovdje smo govorili o poslanikovim sa oselim postupcima. Postoji i poslanikovo ostavljanje. Kad poslanik sa oselim ostavi određeni postupak, da li je to nama sunnet i da mi to ostavljamo?
Poslanik sa selem prenosi od njega nešto ostavio. Da li sad ummet isto tako kad ostavlja tu stvar čini ibadet? Zato su islamski učenjaci poslanikovo sa selem ostavljanje određenih postupaka podijelili u dvije skupine. Postupci za koje se jasno prenosi od putem ashaba da je poslanik sa selem ih ostavio. Kao što su riječi Abdullaha ibn Abbas radijallahu anhu u hadisu kojeg bilježe sedmorica. Znači šest ovih poznatih prenosivaca i imam Ahmed. Poznati su vam ko su šestorica. To su imam Buharija, imam Muslim, imam Ebu Dawud, imam Tirmizi, imam Nesai, imam Ibn Mađe. Kad se kaže u terminologiji šestorica, misli se na ovu šestoricu. I još uz njih imam Ahmed, kad se kaže sedmorica, odnosno kad se kaže džema, misli se još na imama Ahmeda. Ovaj hadis bilježi sedmorica. Kaže ene nebije sallallahu alihi wasallam sallal idejni bi gajri adanin wala ikame. Poslanik sa selem klanjao oba dva bajrama bez ezana i bez ikameta. Znači ostavljao je učenje, nas interesuje ovaj dio, ostavljanje. Ostavio je učenje ezana i ikameta u oba bajrama. Ovdje se jasno prenosi da je poslanik sa selem ostavio učenje ezana i ikameta. To je prva vrsta ostavljanja. Druga vrsta ostavljanja od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste da se ispune svi uzroci u njegovom vremenu da uradi određenu stvar i on je ne uradi. Ispunili su se uslovi i pretpostavke i povodi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradi određeni postupak koji on ga i pored toga ne uradi. Kao što je na primjer ostavljanje, odnosno neizgovaranje nijeta riječima, kao što je to kod nas poznato. Ne vidi to jednu salije i širine rekaten i tako dalje. Poslanik sa oselem, javila se potreba i postojala je potreba da ljudima pojasni da li se nijet izgovara riječima ili ne izgovara, a on ga je prešutio. Pošto ga je prešutio, a postojali su povodi da pojasni da li se on radi ili ne radi, ostavljanje toga biva sunnetom. Jer je, znači, postojala je potreba da poslanik sa oselem ga uči, ali ga nije učio, a na to ukazuje to što ga niko od ashaba nije prenio. Jer rekli smo da ashabi nisu ostavili ni jednu stvar koju je poslanik sa selem izgovorio da je nisu zapisali i prenijeli ummetu. To su dvije vrste ostavljanja. Prva jeste da jasno ashab kaže poslanik je ostavio to i to. I druga vrsta ostavljanja da se ne prenese jasno preko ashaba, ali su postojali svi uzroci da se taj postupak uradi i poslanik sa selem ga nije uradio. Pa vidimo, nije, znači, ne prenosi se da je poslanik sa selem učio nijet riječima. Niti se prenosi da je zajedno sa ljudima učio dovu poslije namaza. Ako je to bio ibadet, poslanik sa selem ga je bar jednom morao uraditi da ga ashabi vidi. A ostavio ga je, ali nije se prenulo. Nije niko da ashaba rekao poslanik sa selem nije učio dovu poslije namaza. Ali se isto tako ne prenosi da je radio, prema tome to ostavljanje ukazuje na to da to nije bilo propisano. I samim njegovim ostavljanjem to biva sunnet. Pogledajte, subhanallah, kad ostavljamo određene postupke, činimo sunnet. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio taj postupak, jer onaj nije propisan. Da bi određeno ostavljanje bilo sunnetom, moraju se ispuniti dva uslova. Znači, kada nešto ostavljamo i ne činimo, i poslanik ga je ostavljao, da bi to bilo sunnetom i da bi mi time slijedili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, postavljaju se dva uslova. Prvo, da postoje povod, to smo malo prije govorili, da postoji povod da se nešto uradi i ne uradi se. Postoji povod da se nešto uradi. I postoje li se, znači, uzroci da poslanik sa svim ljudima pojašnji da li je nijet, učenje nijeta, obaveza ili nije obaveza, ili treba ili ne treba. Ali poslanik sa svim, pored toga, nije pojasnio ummetu, što ukazuje da to nije, da nije bilo propisano. To je prvi uvjet. Da postoji povod da poslanik sa svim ga ne uradi. Suprotno od toga, ako ne postoji povod i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga nije uradio, onda njegovo ostavljanje ne biva sunnetom. Poslanik u njegovo vrijeme, da pojasnimo praktičnim primjerom, nije bilo borbe protiv onih koji nisu davali zekat. Zbog čega? Zbog toga što nije bilo povoda da se vodi protiv njih borba, jer su i ljudi davali zekat. U vrijeme Ebu Bekra je vodio borbu protiv onih koji nisu davali zekat. Hoćemo li reći da Ebu Bekri ovdje se suprostio Allahovom poslaniku sa oselem, jer je došao sa nečim
Što nije radio poslanik, borio se protiv onih koji nisu davali zekat. Zato što su dvije različite situacije. U vrijeme poslanika sa selem nije bilo povoda da se vodi protiv njih borba. I poslanik sa selem je ostavio borbu protiv njih. I onaj koji bi ostavio borbu protiv njih, u ovome slučaju, ne bi se smatralo da čini sunnet. Jer nema povoda za njegovim ostavljanjem. A Ebu Bekr nije činio suprotno, jer u njegovo vrijeme se pojavili oni koji su ostavili davanje zekata. To je prvi uslov. Da bi naše ostavljanje bilo sunnetom. I drugi uslov, da ne postoji prepreka za ostavljanje. Znači, poslanik sa srlem je neke postupke ostavio, ali su postojali povodi zbog čega je ostavio. Kao što je, na primjer, teravih namaz. Poslanik sa srlem je ostavio teravih namaz zbog čega? Zbog toga što se kaže, hašitu an yuktaba alaykum al vitru. Bojao sam se da vam ne bude vitr propisan. Kada je poslanik sa selem umro i preselio na onaj svijet, nestalo je te bojazni, jer sa poslanikom sa selem odlazi šerijat. Nema više propisivanja poslije poslanika sa selem. Omer radijallahu anhu ponovo vraća, jer je poslanik sa selem tri noći klanjao, poslije toga je prestao iz bojazni da ljudi ne bi to uzeli kao vađib. I onda Omer ponovo uspostavlja teravih namaz, jer se više nije bojalo za ljude da će to uzeti kao, jer ne moguće da Omer propiše teravih namaz kao obavezni. Jer je poslanik sa selem i Allah jedini su mušerri, oni koji propisivaju. I mogu da naredi nešto. I kada je prestala ta bojazan, ponovo je uspostavljen teravih namaz. Znači, drugi uslov da naše ostavljanje bude sunnetom, jeste da nema nikakvih prepreka da nešto ostavimo. Ovdje bismo se zaustavili. Molim Allaha Đelešanu da nam pomogne, da nas uputi, da shvatimo ovaj govor i da po njemu radimo i da na druge prenosimo i da nam omogući i olakša shvatanje njegovog govora i govora Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako nešto nije bilo jasno u okviru ovoga svega, bilo po pitanju Kur'ana, bilo po pitanju sunneta, ako postoji povod da se nešto uradi, a poslanik sa selem ga i pored toga ne uradi. Ako bismo mi isto to uradili, činili bismo sunnet. Kao što je, na primjer, poslanik sa selem je ostavljao učenje ezana na bajramima. Postojao je povod da se uči, ali i poslanik nije učio. Mi isto kad ih ostavljamo, učenje ezana na bajramima, šta činimo? Činimo sunnet. I ne može sad neko doći propisati ezan za bajrame. I rekli bismo da onaj koji propiše ezan za bajram bio bi novotar. Zbog čega? Zbog toga što, ako je bila potreba za ezanom, zašto poslanik sa selem nije učio ezan? Znači, javljala se potreba u tom vremenu da se uči ezan, a i pored toga ga poslanik sa selem nije učio. U tom slučaju mi činimo sunnet ostavljanjem onoga što je poslanik ostavio. Ako mi izbjegavamo učenje ezana na bajramima, činimo sunnet i bit ćemo nagrađeni kod Allaha dželešanu. Ne samo činjenjem postupaka, jer ovdje smo govorili o dvijema potpuno kontradiktornim stvarima. Poslanikovi postupci i poslanikovo ostavljanje. Sada, ako poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavi određenu stvar, međutim nije bilo povoda za njezino činjenje, u tom slučaju našim ostavljanjem ne činimo sunnet. Ako bismo mi ostavili borbu protiv onih koji u ovome vremenu protiv ljudi koji ne daju zekat, a ljudi daju zekat, na primjer, i sada se mi borimo protiv njih, da li u tom slučaju ostavljanjem činimo ibadet? Ne činimo ibadet. Zato što nema povoda da protiv njih vodimo borbu. Jer daju zekat. Tako isto poslanik sa selem radio. A Ebu Bekr je postupio suprotno zato što su ljudi ostavili davanje zekata. Ovo je malo, ja sam vam rekao, u suri fik je težak, nije lahak. Ja nastojim da ga što više pojednostavim. I zato sam skratio, na primjer, o Kur'anu kao izvoru šerijatskom može se govoriti čitavo predavanje i predavanja, ali ja sam odabrao najbitnije detalje, upravo da vas ne bi, tu ima još pitanja koja su jako bitna, ali mislim da ipak ne biste ih mogli shvatiti, da ipak bolje da se zadržimo na nečemu, bit će vam korisnije puno. Ako gledaš na nijet, ti ćeš imati nagradu za nijet, jer smo kad smo ovdje govorili, bez obzira, uzeli mišljenje da je dželsetul istiraha, znači sjedenje za odmor, da je sunnet ili nije sunnet, ako ga budemo činili sa nijetom da oponašamo poslanika, imat ćemo nagradu za oponašanje. U svakom slučaju ćemo imati nagradu. Samo je pitanje da li je to pritvrđeni sunnet koji je poslanik radio zato što je to ibadet ili nije.
Jer se na tome temelji da li je dozvoljeno da čovjeku kažeš ti činiš novotariju, odnosno ti to nije sunnet. Ili radi zbog toga što je ovo sunnet. To je razlika. Ali za svoj ćeš nijet imati nagradu, bez obzira koje od dva mišljenja uzmeš. Jer imaš nijet slijedjenja poslanika, hoćeš da sjediš kako on sjedio. Kao što je to vidjeli smo radio Imam Ahmed kada je naplatio isto onoliko koliko... Ja, to je sad... Jest. Ali ja sam naveo primjer štapa u ovakvim sredinama gdje ljudi ne shvataju. Mislim, pogrešno se shvata. A isto tako puštanje kose. Znači, kod nas u određenim sredinama urfu čak poste može biti zabranjeno. U običaju jednog naroda, ako je poznato, na primjer, da samo klošari nosi dugu kosu, tada je multezimu zabranjeno da nosi dugu kosu. Jer je u adetu muslimana, na primjer, određenim mjestima poznato da klošar nosi. I šta će on o tebi reći? Reći, ti si klošar. Ti si klošar. I ti kaže, klošar meni govori, treba slijediti sunnet i treba. Zato što ljudi ne shvataju. Ali taj se običaj ne kosi sa šerijatom. Jer je, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasan. Što muslimani vide lijepim i onaj kod Allaha lijepim. Jer je nemoguće da muslimani nešto vide lijepim, a da zato nemaju osnovu ovoj vjeri. Da se muslimani svi slože da je to normalno. Mjesto gdje je rašireno donošenje duge kose. Ha? Melonija. To upravo dokazuje da nisi shvatio ono što sam ja govorio. Jer ja sam navio tri konsenzusa. I za svaki je bio precizan. Rekao sam, prvi konsenzus, da su se složili da u Kur'anu nema nijedne riječi koja nema značenje. Pazi ono što govorim. Da nema nijedne riječi koja nema značenje. To je prvi konsenzus. Drugi konsenzus, da nema nijedne riječi koju bar neko iz umeta ne razumije. U najmanju ruku poslanik sasada. Ti spomenuo riječ vehn. Znači najmanje koje je mogao razumjeti je ko? Poslanik sasada. I treće, rekli smo da nema ni, da imaju neke riječi u Kur'anu čiju suštinu zna samo Allah izlašao. Jasno smo razgraničili i znači ovaj govor uopšte ne upućuje na to da svaki čovjek, da mi kao muslimani znamo svaku značenje svake riječi. Znači svaku stvar smo stavili na njeno mjesto. Imaš određene ajete koji su mutešabih meni. Nejasni meni, ali su jasni učenjacima. I oni znaju šta znači. Imaš određene ajete koji su nejasni učenjacima, ali su jasni kome? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tako znači, ja sam sa tog aspekta govorio da nema ni jedne riječi koja bar nekome nije jasna. Što se tiče ovih dostignuća, naučnih proučavanja, ja sam slušao islamske učenjake kada govori. Govoriti o Kur'anu sa naučnog aspekta mora se imati podloga u govoru selefa. Kur'an, bilo da govorimo o njemu sa vjerskog aspekta, bilo sa naučnog aspekta, moramo zato imati podlogu u govoru nekog od generacija. Neki će se iznenaditi da je šejhul Islam ibn Tejmije poznavao u svoje vrijeme geografiju kao što je poznavao šerijatske nauke. I sam je još u to vrijeme u svojim fetvama govori o pojavi pomračenja sunca sa geografskog aspekta, ne sa šerijatskoj, gdje on pojašnjava detalje kako se dešava pomračenje sunca. Kao pravi geograf. Razumiješ? Znači, sad ako mi dođemo u ovome vremenu, a nemamo veze ni sa arapskim jezikom, ni sa osnovama, ni sa tefsirom, i uzmemo neke ajete i kažemo, ovdje se nauka podudara s ovim ajetom, to nam je zabranjeno čak i kad bismo potrefili. Zato što to nije uslov da bi ljudi vjerovali u Kur'an. Jer je Kur'an po svome sastavu, po svome stilu, po svome govoru nadnaravan. Nije potrebno dokazivati da određeni ajeti upućuju na ono što je nauka. Što je pogrešno danas, pogrešan pristup. Ljudi se pozivaju u vjeru na taj način, što je put ešarija i maturidija, racionalista. Što ljude prvo time pozivaju u vjeru. Čime su poslanici pozivali u vjeru? Ja kao mi je budullahe male kumini lahim gajru. I u to vrijeme je bilo i racionalista, bila razvijena i nauka. U vrijeme Isa alejhi selam. Ali šta su prvo govorili ljudi? Ljudima. Vjerujte u Allaha jer vi pored njega Boga nemate. Nisu počinjali sa razumskim. Ova se vjera ne kosi sa razumskim, sa racionalnim dokazima. Ja mislim da je pogrešno da se na muhadare, predavanja o Kur'anu pozivaju doktori koji nemaju veze sa šerijatskim znanjem. Možda će on potrefiti u svome govoru i nema sumnje da ima stvari koje vidi se da je Kur'an o njima govorio i da se pojavili u savremenoj nauci. Ali ti ljudi ne poznaju Kur'ana sa njegovog pravog aspekta, to jest sa šerijatskog aspekta. I mogu potrefiti, ali nije to osnova u ovoj vjeri. I ne dozvoljava se takvim ljudima da oni drže čak predavanja, kaže, vidite, Allah je ovdje rekao, kad se ovo uradi, evo, vidite, nauka je to potvrdila.
Moramo imati potvrdu u govoru nekog od učenih ljudi iz ovoga ummeta. Jer Kur'an nije mala stvar. To je Božji govor, Allahov govor, kojem on podučio određenu grupu ljudi, prije svega svoga poslanika, poslije toga poslanik sa selem je podučio ashame. I mislim da se tu upada u jednu grešku, onaj što se toga tiče. Čak ako pogodi, ja sam to spomenuo, pogriješio je. Ma to su jasne stvari, Osmane. Ja uopšte ovdje nisam pozvao... Dozvoljeno je, znaš zbog čega? Zato što je o tome govorila ulema koja poznaje šerijat. Ti ćeš naći u knjigama uleme koja poznaje šerijat da govori o tim stvarima. E, ako nam takav čovjek govori o ovim stvarima, od njega prihvatamo. Zato što on razumije vjeru prije svega, razumije Kur'an, izučio je arapski jezik. I on nam dođe i kaže, međutim postoje i razumski dokazi koji upućuje da je Kur'an mu'džiza. I onda nam navede ajete, kaže, islamski učenjaci rekli to i to, da svaki će... Ako smo našli u knjigama ljudi koji dobro poznaju Kur'an sa šerijatskog aspekta, normalno spominju i ove stvari. I evo dokle se ide, samo halali, da Amir, da ne vedem primjer koji se dogodio preko interneta. Govori Allah Đelešanu, veden šekati se mau, vardeten ked dihan. Sad ova riječ varde, može značiti ruža. Skoristi u arabskom jeziku ruža. Ali to se govori o sudnjem danu. Znači da se to dogoditi sa nebom na sudnjem danu. I sad jedan je došao i raspravljao se sa drugim, sa mlivom se raspravljao na internetu i kaže, ja sam slušao neke učenjaka astronomije da su našli zvijezdu koja je raspuknuta kao cvijet. I kaže, ovaj ajet se odnosi na to. Kako će se odnositi na to kada Allah govori o nebesima u kontekstu sudnjeg dana? Pogledaj, znači, dokle ide i prave se očite greške. Pogledaj knjigu koju je napisao Ahmed Didat, 19. Sama knjiga pada u vodu i sa bismilom, jer bismila nema 19 nego 21 harf. Piše na knjizi Ahmed Didat. Možda se pokajao, nisam ja sad, ali govori 19, 21. Zatim iznad njega je 19, na čemu se temelji sva knjiga, odnosi se na sekar, poseban dio džehennema nad kojim ima 19 meleka. I šta misliš, čovjek prouči i uđe u islam putem toga i poslije sazna da bismila ima 21 i ostavi vjeru. Kaže, pa vidiš, ime su nas pozvali u vjeru i onda dokaže se. Ja sam toliko bio interesovan, ja sam čak brojio harfove. Tamo kaže, ovdje nun, kada se, ne znam, izbroji toliko puta, podijeli se 7, dobije se paran broj. Ja sam brojio, na mnogim mjestima ne dobiva se to. Ali normalno, znaju da neće niko brojati nun. Koliko nunova ima, oči da te zabole. I povjerovat će odmah. Kad čak i provjerite, vidite da to nije. Možda će na nekim mjestima potrebiti, bit će broj koji je djeljiv sa 7. Ali šta je dokaz za to? Broj 19, čelije i tako dalje. Ja sam to čitao i u preporodu priznanju. Interesovalo me. Ali vidi, stvarno se vidi da zato nema nikakve podloge. Broj 7 se spominje, on je čest u Kur'anu. Broj 19 se spominje i broj. Šta je dokaz da Allah ti o time baš to što vi govorite? A to je najveći dokaz da nije dozvoljeno na takav princip, jer jesu ove greške koje su se dogodile. I vidi još jednu grešku koju sam našao. Slušao sam Šeha ibn Utejmina. Pogledajte, braćo, koja je još greška urađena i prošla je kroz saf. A to je kada se upoređivalo ni 309 godina sa 300 godina. Kad Allah govori i ostali su u pećini 300 i još 9 godina. Kaže, kad se sabere 300 ovih sunčevih, kad se pomnože dani, sunčevi izađe 309 mjesečevih. Kaže Šeha ibn Utejmin, nepojmljivo je da šerijat navodi nama dokaze i govori nam o mjesečevoj godini da bi potkrijepio sunčevu, kad uopšte šerijat nije došao sa sunčevom niti sa sunčevim računanjem. Pogledajte kako se zapada u greške. Uzima se mjesečeva koja je asl u šerijetu, mjesečeva godina. Uzima se kao dokaz, kao osnova da bi se dokazala ispravnost ove sunčeve koja je neispravna i uopšte se u šerijetu ne priznaje i mi je koristimo samo za nuždu. Nama je zabranjeno, jer to specifičnosti kršana, akajska specifičnost, njihovo računanje, gregorijanski kalendar. Mi ga koristimo zato samo što nam je nužno. Ali čitav je tekst napisan da se to dokaže. Čista pogreška. Jer je to akajsko slijedjenje nevjernika. I može da bude od, što kaže Šejh ibn Utejmin, onaj koji dozvoli korištenje gregorijanskog kalendara i kaže da je to dozvoljeno, bez potrebe, kaže, smatra se nevjernikom. Zbog svega, zbog toga što je dozvolio akajsku stvar među muslimanima. Jer je poznato po čemu oni računaju tu svoju godinu i da je tačno da je od njihovog akajskog obilježja. Normalno, ko kaže, ko dozvoli. Ali nama je dozvoljeno ovdje radi potrebe, jer se ovdje računa po gregorijanskom kalendaru. Katastrofalne se greške prave upravo zbog toga što se nekome pokušava dokazati, ali nije to osnova. Mi imamo puno dokaza, milion dokaza o Allahovom postojanju. Zato kada je starica vidjela ljude, okupili su oko Fahrudina Razija u Neisaburu. Kaže, pitala, ko je ovaj čovjek? Kaže, kako ne znaš, pa to je čovjek koji zna 1000 dokaza o postojanju Allaha.
Kaže starca, da nije imao 1000 šubhi, ne bi imao ni 1000 dokaza. Da nije 1000 sumnje, ne bi imao ni 1000 dokaza. Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله يا فضيلاً كالله إن يتياحني دوسة يا إسراكي وانا يكوين سليدي إنك رفاليا الله يا نعم لكوغا نسمة رمضان أنا من المشركين إسلامسكا إنترنت سترانيسا من بير كلما فتح زمر أو سرافل ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.